alguns. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Drage poštovana braćo i cijenjene džematlije, zamislio sam u ovom obraćanju prije džume namaza da zajednički s vama podijelim razmišljanja i nekoliko rečenica o historiji Bosne i Hercegovine. Iz razloga što smo imali jučer praznik u Bosni i Hercegovini, 1. mart, koji se proslavljaju i obilježava kao dan u kome je Bosna i Hercegovina postigla nezavisnost ili svoju samostalnost, jer je tako pokazano rezultatima referenduma koji je proveden, u kome su odlučivali narod i stanovništvo Bosne i Hercegovine. Može biti malo neobičajno, mi smo navikli na ove vjerske teme, ali to je tema koja bi trebala da nas se tiče, jer tiče se nas i naše države i naše domovine. Jest da su malo nemili događaji obilježili uoči ovih praznika, o tome ne bih nešto posebno komentarisao i željeti se zadržati na ovim ozbiljnim temama. I da nam skrenem pažnju, drage i poštovana braćo, ono što sam razmišljao, a to je da je vrlo bitno iz kojih izvora, od koga možemo slušati, učiti i prihvatati za istine neke te povijesne historijske činjenice. To je ne samo za historiju, to je važno i u svemu. I ovdje nije isto kad ti dođe neko koga ne znaš, još ne znaš ga ni likom, imenom i prezimenom, i saopćava ti nešto, govori ti. Možeš mu povjerovati, a možeš i ne povjerovati. Zavisi od toga šta te informiše. Međutim, kada ti dođe i saopćava ti neko koga znaš, koga cijeniš, u čije se poštenje, povjerenje, principijelnost uvjerio tokom svoga života, onda normalno da ćeš vjerovati kada ti taj dođe sa takvom vješću. Slično je Resulullah alejhi salatu vesselam, vi znate, u svojoj komunikaciji sa tom generacijom koju je bio poslat, pa sjeća se evo jedne prilike, on njima kaže, alejhi salatu vesselam, o stanovništvo Mekke, kada bih vas sada obavijestio da iza ovoga brda dolazi konjica, vojska opremljena koja hoće da vas napadne, da vas opljačka, da vas uznemiri, da li bi mi povjerovao? Onda su rekli, ja Muhammede, mi bi ti povjerovali ako bi nam to rekao, jer do sada nismo bili u situaciji da ti posumnjamo u bilo šta što si govorio, jer je bio iskren među njim. E onda on sad, ali sad nam prebacuje lopticu na drugu temu. I onda im kaže, o Mekelije, ja vam dolazim sa vješću da me je poslao gospodar svjetova, Allah, Đelešanu, Bog. Šalje me kao vjerovjesnika. I ja vas pozivam da tu povjerujete. I normalno, neko je povjerovao, neko nije povjerovao. Ovo sam naveo samo kao primjer tog povjerenja. I zaista je sad, razlika je ako u našoj historiji učimo iz udžbenika koje su napisali neko ko nije sastavni dio. Imamo razloga da sumnjamo, da ne prihvatamo. I sam sam se uvjerio dok pripremam ova predavanja i ovih dana malo sam se bavio tom temom. Zaista je razlika kad neko posebno, recimo, tom nekim periodima naše prošlosti Bosne i Hercegovine,
kada pišu i govori, različit je pristup. Neko ko nije musliman, on govori, on na primjer govori o Osmanlijama kao osvajačima, kao teroristima, kao pljačkašima, kao jednoj toj skupini vojnoj hunti, sili koja je išla istok i zapad, i god su imali priliku da pljačkaju, da otimaju, da zauzimaju teritorije. I onda normalno, kad još djecu su hvatali pa slali tamo. I ja sjećam, sad mi imam pod ovaj detalj, kada smo bili u armiji, Jugoslovenska narodna armija, njena Titina armija, kako se zove, mislim da je bilo 83. godine, 1983. godine u Skopju. Prvo što su nam pokazali jedan dokumentarni film kao mladim vojnicima, a to je smišljeno, to je znači neko smislio tako, čini mi se da se zove film Krvava svadba, ako sam dobro zapamtio, i posto čuo da su svima u tom bar periodu prikazivali, i tu se govori, uglavnom prikazane su te scene iz tog turskog perioda, kako oni silu svoju provode, kako pljačkaju, kako nasilno ugone u dinu vjeru. I normalno, ko se na tim informacijama odgaja i usmjerava, on ima apštant, ima strah od ti i normalno postavi, pozicionira se kao neko od tog zla se treba zaštititi. S druge strane, iz islamskih izvora, kada muslimani izvještavaju o tome, o istim činjenicama, o istim određenim događajima, ja ću se danas malo baviti time, sasvim je drugčiji. Govori se tam o jednom finom narodu, o bogumilima, o narodima koji su živjeli u 13. 14. stoljeću, u srednjovjekovnoj Bosni, bili raštarkani tu i tamo, džahili, nisu znali. Eto, pripadali, imao neke pravce, sekte, crkve, šta su. Ali bili fini, dobro namjer. I na njih su napadali krstaši, odnosno papa je direktno iz Vatikana, odnosno iz Rima, usmjeravao misionare i onda ove ekspedicije da posjećuju taj narod, da ih krsti, da ih prisilno uvode u kršćanstvo, želeći im ponuditi kao ruku spasa. I znači ima i te dio historije. Ovi su otimali, neće, kad ti nekoga nasilu na nešto nagoniš, normalna reakcija je da neće čovjek da to prihvata. I u tom jednom takvom tom natezanju šta i kako dolazi do toga da se uspostavlja kontakt sa velikanima, predstavnicima osmanskog tog hilafeta, ja najvolim reći ta osmanskog tog hilafeta, te oblika vladavine kako je na načelima Korana i islamskog učenja koje obavezuje u primjeni propisa i sultana i vezira i ministra, znači i bilo kojeg službenika i činovnika, kao i običnog građanina, obavezuju su propisi namaza, propisi posta, propisi obavljanja hađa, dijeljenje sadake, pomaganje drugima. I pogotovo se potencira pitanje pravde, ničije pravo se ne smije pogaziti, to je najteže kod Allaha dželle i tako dalje. I onda kad slušamo sve strane, i onda dolaze ti pravedni fini da pomognu tim narodima, da normalno ko se hrani istih izvora i takvih informacija, onda on kaže pa to su pravi ljudi, to su čestiti ljudi, to su bili učesnici fetha, oslobađanja, fetha znači oslobađanje, kad dolaziš, donosiš slobodu, nekomu da bijeli su te jahname, ugovore, niko vam od sad ništa ne smije, neće siliti ni na kakvu vjeru, ko ne bi poželio živjeti u takvom jednom blagodati. Ovo sam najavio kao dva različita pristupa i povijesti i tim povijesnim činjenicama. Sad se vraćam na ovo što želim, mada nam je kratko vrijeme. Ti si malo mlad, ti bi mogo... Ali nadam se da ćemo s ovom temom baviti još nekoliko naših susreta, da vas pripremam za ovo jedne veličanstvene događaje koje će se desiti ovdje. Mi smo sa određenim strukturama dogovorili da nas polovinom marta posjeti 4 profesora, doktora historije iz Bosne i Hercegovine. I na 4 mjesta održe predavanja iz historije Bosne i Hercegovine. Mislim, to je značajno da nam govori
Jer jutro sam čitao negdje, neko kaže, ja, kaže, Turci su došli, oni su ubili našeg kralja. I kaže, opljaškali našu imovinu i oni su bili osvajači, vrlo negativno. A kad pogledaš tamo Bošnjake, čini mi se po imenu ko piše, s druge strane, ja mislim to je žalosno, bar sa mog aspekta, što taj nije naučen ispravnoj istoriji. I onda, ja ću vas pozvati, može biti dosadan u tome koliko ću vas pozivati, da obavezno prisustvujemo tim predavanjima, da čujemo šta nam historičari, to je naši historičari, muslimanski historičari, mogu reći predstaviti. Može biti, neko će reći, ma nije to sad za nas ni bitno, bitno je sad ovaj moment u kome se nalazimo, ali nije baš tako. Bitno je svaki taj period koji nas veže, bitno je za nas spoznaje period, čak do Adama, ali sa nama sve što bi mogli da saznamo, šta se je dešavalo, kako su ti tokovi bili, za nas je to dragocjeno da imamo takvu ispravnu prizu. E sada se uvodim u ovo, i to je preporučio, iznijeću iz ove knjige, ću u resto vremena čitati neke ove teze, historiju Bošnjaka koju je napisao, sad je rahmetli, Mustafa Inanović, naš historičar. Znači, naš je gore list, tako da kažem. Normalno, Stjepan Tomašević koji je bio kralj, njegovi potomci će pisat drugčije. Ali protiv Stjepana Tomaševića, toga srednjobosanskog zadnjeg kralja, se bunio njegovi podanici. Znači, narod istog doba nisu bile zadovoljni njegovom vladavinom. Jer je on otimao, on je porez tražio i drugu, normalno griješio se malo od sultana i otkazao poslušnost. Dogovoriš se nešto, a poslije ne izvršavaš to što se dogovoriš, ne može tako. To može biti, sad ovako u ovim može biti prilikama gdje je anarhija, međutim u ozbiljnim situacijama kad se na nešto obavežeš, s nekim se dogovoriš, onda se traži u tome da poštivaš pravila igre, ako ne poštivaš onda ima ona jača strana koja te lupne po glavi. Dobro, mislim da ste ovo razumijeli od prilike. Tako da ja kako doživljamo tu 1463. godinu, to je bio izraz milosti od Allaha Dželešanu, moja definicija. Prema tom stanovništvu da im dođe islam. Nedavno sam prošao jednu lijepu rečenicu, kaže ovaj bokser Muhammed Ali, kaže, otprilike ovako sam razumio, kada molio sam Allaha Dželešanu da mi podari bogatstvo, on me, kaže, uputio islamu. A on molio bogatstvo da mi je bitu. Allah me uputio islamu i kroz to je dobio bogatstvo ono što je tražio. To je, i mislim da svi koji su od crkve, koji ovako kao mi imamo pogleda, gledaju ovako. To je ta milost. Jer pazite, da je došlo nešto silom, zakonom, mačem, onda dok taj mač ode, dok nije više prisutan, onda se vraća na ono što je bilo. To su zakonitosti takvi. Međutim, da li je tako bilo? Nije, mi smo svjedoci to. I ne samo mi, nego gdje god je islam i Perziju. Pa zrati ono, u njegovo doba je došao islam u Perziju. Iran, današnji Iran, tadašnja starog vijeka, nikad nisu više pomislili da se odreknu islama. Egipat također, Šam. Islamska ta osvajanja, gdje je blagodat islama došla, stanovništvo je tu, alhamdulillah, prihvatalo, to su te zakonice, pa i mi smo dio toga. I Mustafa Imamović, Alamu Rahmetir, on je pisao ovu knjigu u periodu 1993. godine, do 1996. godine. Ali kažu za njega da je jedan najbolji bibliografa bio naših, koji je, možemo reći od prilike, cijeli život proveo s knjigama, sa rukopisima, evidentirajući, pisući, prepisujući, uglavnom sa papirima, s hartijama, i to treba cijeniti. I evo šta on, uvod u njegovu historiju, vrlo, vrlo važno. Recimo, za razliku od historije Malcolma, jednog Engleza koji je noviju historiju pisao, kao historičar, ali opet on mora iz njega malo ono kršćansko da provrije. Pogotovo kad vam govori o tom vojnom segmentu, Osmanlija, kako to njemu smeta, kako su bili janičari, onda ne znam,
A pazi, onda uglavnom te formacije vojne, kako su bile djelotvorne, mogle djelovati, i uglavnom strah i trepet u jedno doba, taj njihov tanziv ili način organizacije. A normalno, da bi držao pravdu, prvo odio, trebaš imati normalno sistem, mehanizam kojim ćeš to moći, a oni su imali. Normalno i vladari prije toga. I zato mi istoriju islama moramo poznavati, znači. Koliko je važno Kur'an znati, važno hadis znati, važno znati fiqh, ahlak i ove discipline. Boga mi je ovo, važno je znati historiju islama. I onu ranu historiju islama, Muhammed a.s. posle Hulefa'u Rašidin, posle Emejevički period, Abasijski period, Fatimije, Osmanije i do našeg doba. Inače, ako nam se tu zamuti i poremeti, nećemo biti stabilni. Ovdje javljači se sumnje. A mi hoćemo da znamo ko smo i šta smo. I evo šta je napisao Mustafa Imamović, od koga mu je sugerirano. Ovo mu je životno dijelo njegovo. Istorije Bošnjaka. Znači, kapitalno dijelo, životno dijelo za koje se spremao da ga napiše. I opet ne kaže da je to savršenstvo, da kaže ovo je gotovo, tu je zapečaćena historija Bošnjaka, historija Bosne i Hercegovine, ne ima se više šta ni dodati, ni oduzeti, nije. Nego ovo je jedan trud, rezultat jednog napornog truda i danonoćnog rada s prikupljanju građi i ostalo. I vraćam sad novu informaciju opet, da ne zaboravite, molim vas, braćo, podržite, dođite na ta predavanja koji budu istoričari držali, pa ćete da oslužnimo, da vidimo kako je tu značajno što je mnogo toga sačuvano, papiri, dokumenti, statistika, imena, evidencija, popisi, čudo. A to je proizilazi po mene iz preciznosti islama, iz ljepote islama, znači jer zaista plemenitost je došla gdje je islam došao. A mi to malo spominjemo. Neko nama kaže, ma da vi kaj živite, samo kaže jeste sjena prošlosti, kao te nekakvi ti odlomaka, ma neka nam kažu tako, ali je tako. Islam gdje je bio, gdje su muslimani bili, Boga mi je lijepo. Gdje su muslimani bili kao fin fakt, oni muslimani pravi, koji klanjaju namaz, koji se boje Allaha dželešanu, koji su pošteni, koji su čestiti, koji voli svoga brata muslimana više nego sebe. Zašto? Jer će biti nagrađen od Allaha dželešanu. To je osnovno. Ne govorimo o cirkuzima i ovim, neko ko se predstavlja muslimanom, ali nikakve vrijednosti nema u njemu. Nije poučen. I on kaže, Allah mu rahmetuje, za ovu sam se knjigu pripremao još od rane mladosti. Vođen znatiželjom, ali onim Kantovim kategoričkim imperativom da čovjek mora djelovati tako da načela njegove volje mogu svaka doba postati općim zakonom. Želio sam se jednostavno orijentirati u svijetu, a uslov zato je bio da saznam ko sam, odakle sam, gdje sam i kuda idem. Samo u pisanju ove knjige počeo sam u najtragičnijim momentima za bošnjački narod, osjećajući da je to u tim trenucima moja dužnost prema vlastitom narodu i čarobnoj zemlji Bosni. U svemu tome neobično su me posticali i vjerovali u mene moji prijatelji i kolege, akademik prije svega, doktor Avdo Sučeska, profesor doktor Rusmir Mahmud Čehajić i profesor doktor Mustafa Cedić, koji je bio reis u Lema, 93. Oni, a to je ono kad daj, što se kaže, iglu Schneideru u ruke. Nek se on dokaže iglom, jer je Schneider zna. E to je ono, daj Mustafi Imamoviću da nam napiše historiju Bošnjaka, jer je historičar, jer je čovjek od tog posla. Nemoj njega zamara tamo da radi druge poslove. I onda kad je Madaf, obzirom na okolnosti relativno rijetki, pojedinačni razgovor sa svakim od njih, rasprave i komentiranje određenih pisanja predstavljali su mi jedno od najvećih intelektualnih zadovoljstava pri pisanju ove knjige. I ono što je bitno, znači, kada se piše jedno djelo, da se vrše te široke konsultacije sa strukom, sa ljudima od struke, da se ne bi nešto, znači, omaška napravila i to dobro.
Knjiga je sada, kaže, tu samu knjigu čitalac ne treba posmatrati kao jednu zauvijek datu kazanu i napisanu historiju Bošnjaka, nego kao jedan konkretan istraživački napor koji ostavlja prostor i nadu da će biti podsticaj mlađim historičarima i drugim naučnim pregaocima. To je bilo u Sarajevu u periodu od 1993. do 1996. godine, znači za 3 godine otprilike je nastala ova knjiga. Normalno uz napomenu da se autor bavio iz ranije mladosti, da mu to bila ideja vodilja da to pripremi. I evo sad nekoliko inserata ovdje, pogotovo i tehnički, što bi nam trebalo, o kojim, mislim, svaki redak je vrlo ovdje značajan, interesantan. I molim da nekad nabavim da se u knjigu da imate. Jer to je jedna od, da kažemo, od sahih knjiga, od tačnih knjiga o našoj historiji. O tome je pisao i Mehmed Efendija Hanđić, on je pisao u onom periodu islamizacije Bosne, jer zaista islamizacija Bosne i Hercegovine. Zato ja znam, bio sam u madresi, bio na fakultetu i normalno znam kako tu ide, kako je tekla historija. Ne, prihvatio sam. Međutim, dođeš s nekim ko je ovdje i on, na primjer, učio ovdje historiju, išao u školu, pa šta ćeš kad je te... Pa zar nisu kada Turci sa vojskom došli u Bosnu, ubili kralja, ono od oblike ponavljao sam prije toga, zauzeli teritoriju, raspisali te poraze kojim se suprotstavio, likvidirali ga. Šta je drugačije nego agresor koji se navodi agresor sad? Rus je trenutno jak, otišao sa vojskom u Siriju, ratuje tamo, avione diže, bombardira, ubija se, sazove se savjet vijeću sigurnosti pri Ujedinjenim nacijama, da osude što šta, ovaj Lavrov sam dođe karton, kaže veto, i ode. Jedno sam ako. Ovamo svi članice ili većim dijelom članice savjeta bezbjednosti pri Ujedinjenim nacijama usaglasili se, kažu, nije ovdje da se tako vrši bombardiranje jednog grada, protjer stanovništva, civila, žena, ono, ovaj sam izađe kaj mi ulažimo veto na tu vašu priču i ti gledaj odakle se vedri. I to je taj, znači, ovi primjeri, nek nam posluže za konstelaciju trenutno odnosa koje mi preživljamo. A Boga u onom periodu o kojem mi govorimo, to je pogotovo osmanski period, nije bilo tako. Jer kad na kormilu jedne države stoji neko ko se boji Allaha dželešanu, vladar pravedan, koji će ako bude pravedan biti prvi u hladovinama Aršu Rahmana i on sa takvim vjerovanjem vlada. To ne mogu i nevjernici lako sebi stvariti, tako je zamisliti. A drugo je sad pitanje dava, normalna obaveznost širenja davi, pozivanje ljudi u islam, odnosno omogućiti na jednom prostoru da možeš nekome ponuditi vjeru, ne natjerati ga, ponuditi mu, objasniti mu ili pozvati ga da zna ko je i šta je. Jer na kraju svi su ljudi od Adema. I obezvijetu, jel tako, o tome se govori u fikhu dava, po islamskom učenju. I velika je stvar, nekom je tu, znači omogućiti, obezbijediti takav jedan ambijent da može iskazati svoje vjerovanje. Malo ću na hutbi govoriti o ovom periodu, baš Sultan Mehmed al-Fatiha i njegove ahnami, da nas podsjeti sa našeg tu aspekta. I onda kaže on, evo sad ću, čitat ću malo sad ovu koju rečenicu, malo mislio sam cijeli ovaj uvod da se ovom podijelim, pošto je vrlo interesantan jer tiče se i ove i statistike u tim različnim periodima, koliko je koga bilo, čega, šta i kako. Pa on kaže, jedan od prvih poznatih sudova o Bošnjancima i njihovoj zemlji, ujedno i prvi nesporazum i zabluda u vezi s njima, predstava o bosanskim muslimanima i njihovoj zemlji kao egzotičnom svijetu i tamnom vilajetu na rubu Orijenta i Evrope, jeste parohijalna eurocentristička zabluda i nacionalistička balkanska propaganda nastala zato što se Bosna uvijek teško otvarala spoljnom svijetu.
Pazite, ovaj tamni vilajet, to je jedna, i on se sreće kroz književnu. Zato je razlika kad čitaš neku književnu djelo, koji je napisao neko ko ima animozitije prema muslimanima, i on piše o tamnom vilajetu, o nabijanju na kolac, o odrubljivanju glava, o tim nepravdama, gdje još ako umije, znate, Nobelovac jedan je dobio Nobelovu nagradu, što je o tamnom vilajetu pisao i o tim nepravdama, navodno, koji su činjene, činile turske snage ili osmanske snage na našim područjima, a to upitno je, znači, historijski, da li je to tako se dešavalo. Za razliku, na primjer, kada pišemo, kada čitamo Dževad Kara Hasana ili kada čitamo Rahmet Islam Talića ili, na primjer, nekog Mehmeda Handića ili nekog još Edhema Muladića, naše pisce, ove fine bosanske i muslimanske pisce koji Ilhamiju, ne znam, ovako te velikane, u istim tim periodima, ali drugčije normalno, drugčiji imaju pristup, i o tome sam govorio u svom uvodnom tom izlaganju. Znači, iz ovakvih izvora to dolazi. Činjenica da su Bošnjaci kao muslimani, te njihova zemlja, srazmjerno kasno iskusili puni uticaj evropskih ideja, vještina i mogućnosti koje su vladale svjetskom povijesću još od 17. stoljeća. To, međutim, nije bila posljedica neke njihove posebne konzerviranosti ili ravnodušnost prema modernom životu, nego rezultat stoljeća prethodnog razvoja čija su im dostignuća omogućila da tako dugo odolijevaju evropskom izazovu. Posebno je to vidljivo u ratovima u 18. stoljeću 1737. do 1739. godine, te u bošnjačkim seljaškim bunama i nemirima sredinom istog stoljeća. Uslijed toga je historiju Bošnjaka i njihovog životnog prostora neophodno određivati njihovim vlastitim povijesnim epohama, čija se razvijenost ili eventualna zaostalost nikako ne mogu procjenjivati bespredmetnim upoređivanjem sa glavnim tokovima povijesti u najrazvijenijim dijelovima Evrope. Historija Bošnjaka može se podijeliti u tri velika razdoblja. Prvi je doba feudalne bosanske države, kada su bili još bogumili, bosanska crkva, znači to stanovništvo koji su bili u Bosni i na Balkanu prije dolaska Osmanija. Drugi značajan period, doba osmanske vladavine. I treće je moderno doba, koje nastupa sa Austro-Ugarskom okupacijom iz 1878. godine i traje sve do danas. Evo, nije džaba napisao Rahmetli Mustafa Imamović da taj period traje do danas još. I utjecaj Austro-Ugarski nakon toga što, koji je njihov utjecaj, odnosno evropskog bloka. E sad, naša historijska nauka i ova rečenica važna, kaže, nema do danas, nažalost, ni jedne sintetičke povijesti Bošnjaka koja bi obuhvatala ili bar naznačila njihov cjelokupni razvoj. Postoje duše već brojna djela, nastala uglavnom u posljednjih stotinja godina, koje obrađuju različite strane i pitanja političkog, kulturnog, književnog, demografskog, etničkog, vjerskog i ekonomskog razvoja Bošnjaka. Evo sad ovdje malo statistike, mada na vrijeme već otprilike ističe. Prema popisima stanovništva, znači, kada piše o prostoru gdje žive Bošnjaci, nastanjuju središnji južnoslavenski etnički i balkanski geopolitički prostor, na kojem u teritorijalnom kontinuitetu žive od rijeke Vardara i planinskih masiva planine, Šar planine i Prokletija na jugoistoku do rijeke Save i Unije na sjeverozapadu. Na tom svom prostoru Bošnjaci žive u teritorijalno većoj ili manjoj mjeri izmiješani sa Srbima, zatim Hrvatima, Crnogorcima, Albancima i Makedoncima. Prema popisima stanovništva iz 1971. godine i 81. i 91. znači svaki 10 godina, Bošnjaci su pod tada etničko-vjerskim imenom musliman bili treća najbrojnija nacija u bivšoj jugoslovenskoj državi. Prema popisu iz aprila 1991. godine, u tadašnjoj Jugoslaviji živjelo ukupno 2.376.646 ljudi koji su se izjašnjavali kao muslimani.
preko 80% ovih muslimana živjelo je u Bosni i Hercegovini, a ostalo se raspoređivalo na druge republike. O, šta sam ti ovim da kažem? Htio sam da kažem da je bitno da znamo i ovo. Znači, ko smo, šta smo, kako smo i šta se je s nama sve radilo i to dešavalo, a to možemo saznati ako budemo slušali historijske časove, ako budemo čitali ispravna, mjerodavna djela iz historije koji su napisali mjerodavni historičari, znači koji su objektivni, koji su istiniti, znači fundirano pišu na osnovu činjenica, kad imaš statistiku i podatke. Pa inšala, ovom temom, to je bio naš i moj malo doprinos, ovom obilježavanju 1. marta kao dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, sa obavezom da mi malo kao narod trebamo poznavati svoju istoriju, jer to nam je uslov da možemo biti ponosni i da inšallah opstanemo na ovome. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad.